izjavio da je Maja Marinković istovremeno spavala sa njim i Borom Santanom. Danijel Višić, koji je poznat po tome što je plaćen u Zadruzi 4 od produkcije Zadruge da bude u vezi sa Miljanom Kulić, on je izjavio kako su istovremeno on i Bora Santana imali trojku sa Majom Marinković. Također je izjavio kako je Maja Marinković velika nimfomanka i da je jako uživala dok su on i Bora istovremeno opštili sa njom. Kako vi gledate na ovu izjavu? Vaš komentar.